Koliko će 44. vlada trajati, koliko će se zadužiti, te hoće li Spajić ispuniti obećanje građanima u vezi sa poboljšanjem životnog standarda, zanimalo je nekadašnjeg premijera. Vi ovdje da obezbijedite ljudima 1000 eura, ja vas u tome puno dajem punu podršku. Građani Crne Gore treba da znaju sljedeće, da je vaš plan, kao što je bilo i u 42. vladi gdje smo bili zajedno, da se odmah zadužite za ogroman novac i da vjerovatno od toga uzmete fi. Na 1 milijardu eura, 1% fija je 10 miliona eura. Upravo ste imali priliku da čujete nastavak putujućeg cirkusa zvanog 43. vlada. Toliko ste neistina iznijeli večeras da stvarno ne znamo dakle da počne. Mi smo jasno rekli kad treba plata od 1000 eura da bude. Jasno smo rekli, 12 mjeseci po izglasavanju vlade. A minimalne penzije će da krenu već od 1. januara 2024. godine.